njegovo video takmičenje, furaj svoj film. A šta je to? Pa to ti je takmičenje gdje svako treba snimiti svoj film od minutu i tu će se prikazati najljepši dijelovi Sarajeva festivala i uploadujemo video na ovu stranicu www.furajsvojfilm.ba. Pa to je prosto fantastično. Da, i još možemo dobiti vrijedne nagrade. Hajde da zovemo i njih da i on snimaju. Da, hajde. Hej, halo, dođite. Šta je bilo? Pa vidite ovo. Video takmičenje Furaj svoj film. Svako od nas snimi jedan film od minutu i uploadujemo ga na tu stranicu www.furajsvojfilm.ba i možemo dobiti vrijedne nagrade. A koja je tema filma? Sarajevo i atrakcije u Sarajevu. A koje su to atrakcije u Sarajevu? Baš čoš. Trbević kažičana. Jela Tabija. A ništa, šta čekamo? Hajmo, hajmo. Ajde, idem. Nek sam i ovo dočekao da se provozam sarajevskom žičarom. Ova žičara nastala kao spomenik ljubavi dvoje ljudi, jer jedan je Austrijanac bio zaljubljen u Bosanku i povodom toga, odnosno njihove ljubavi, on je donirao nekoliko miliona kako bi se obnovila ova žičara. Ništa od ovoga ne bi bilo da nije bilo našeg gradonačelnika Skaki. A iskreno, ovo je najljepši poklon koji je dodijeljen Sarajevu. Da je meni doživjeti takvu ljubav da neko zbog mene donira tolike milione. Ha, taj film neće gledati. A ovaj, boga mi, hoćeš. Furaj svoj film. Ma imaš! Sarajevska žičara ti već odavno ima internet, pogledaj! Stvarno? Mm-hmm. Pa eto vidite, pa ovo je prosto najbolja atrakcija u Sarajevu. E, a meni je ovo ultra gotiva, znači ekstra! Film u trajanju od jedne minute i postavi ga na www.furajsvojfilm.ba i osvoji vrijedne nagrade.